Podpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske i član predsjedništva stranke demokratske akcije Ramis Salkić oglasio se povodom učestalih najava ličnosti iz javnog života da će se kandidovati za najviše pozicije u BH entitetu Republika Srpska, piše Bosansko-Hercegovarski list oslobođenje. Mada ga Salkić izrijekom nije spomenuo, riječ je o najavi Sanđarskog muftije Muamera Efendije Zukolića da će se kandidovati za predsjednika Republike Srpske. Zugolić je to kazao prilikom ugostovanja u emisiji Pošteno federalne televizije prenosi oslobođenje. Salkić ocjenjuje kako je za svaku pohvalu intencija Bošnjaka da se uključe u proces sudbinski važne za bošnjački narod, ali da se ovakvim istupima iskazuje neozbiljnost i trivializuju važne pozicije koje Bošnjaci u manjem bosansko-hercegovačkom entitetu obavljaju, boreći se za opstojnost države Bosne i Hercegovine. Bilo kakav ozbiljan nastup, dodao je on, mora uvažavati ove postulate koji su temelji Bosne i Hercegovine. Nastupi osoba iz javnog života u medijskom prostoru BiH koje smo ovih dana imali priliku slušati te njihove najave da će se kandidovati promijeniti odnose i principe funkcionisanja Republike Srpske, a ne dajući nam pritom uvjerenja da imaju političku snagu, podršku građana i mehanizme, više su nego neozbiljni pokušaj i manipulacije građanima Bosne i Hercegovine. Sve probosanske snage trebaju energiju usmjeriti ka animiranju što većeg broja bošnjaka da se registruju za predstojeće izbore. Umjesto toga mi imamo na sceni osobe koje same sebe predlažu za nekakve funkcije, a da izbori nisu ni raspisani, tvrdi Salkić. Samo svojim prisustvom i djelovanjem u okviru sistema možemo učiniti bilo kakvu promjenu u tom sistemu. Svođenjem problema na jednu osobu koja navodno može promijeniti stvari, a da iza njene stoje građani, javno je ismijavanje stotina hiljada povratnika, izbjeglica, raseljenih lica i naših građana u dijaspori. Izbori zahtijevaju ozbiljan i odgovoran pristup svakog pojedinca i svake organizacije. Stoga smatram da bošnjačke krovne organizacije treba da artikulišu stavove i mišljenje svih bošnjaka bez obzira na njihova politička opredeljenja. Umjesto da daju pompezne najave i promovišu samoproglašene vođe koji bez pokrića najavljuju uspjeh i promjene. Istako je potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske. Nadalje tvrdi da nije dobro da se dobri rezultati popisa stanovništva pokušavaju privatizovati. Takvi rezultati su postignuti zahvaljujući samosvijesti bošnjačkog naroda koji je shvatio važnost da se svaki bošnjak koji ima uslove treba popisati u Republici Srpskoj. Iza toga stoji sistemski rad velikog broja pojedinaca i organizacija na terenu. Pojedinci koji u ovom trenutku pokušavaju da kroz medije dižu prašinu samo pokazuju da površno i nezrelo gledaju na ozbiljnost situacije te nisu sposobni spoznati kolika je snaga potrebna da bi se promijenile stvari u manjem BH entitetu. Interes svih bošnjaka trebao bi biti zajednički nastup u Republici Srpskoj, što je moguće većeg broja političkih subjekata, kako se ne bi gubila snaga kroz rasipanje glasova, rekao je Salkić, te poručio. Svi zajedno trebamo raditi na tome. Prerano isticanje izbornih lista i samoproglašenih kandidatura pojedinaca nije dobar put da se dođe do ozbiljnosti.